U prvoj polovini 2017. godine postignuti su dobri rezultati u ekonomskoj politici, navodi se u saopštenju vlade. Na osnovu ekonomske aktivnosti mjerene stopom rasta bruto društvenog proizvoda u prvom kvartalu i dostupnim indikatorima za drugi kvartal, preliminarna procjena vlade je da realni rast BDP-a za 6 mjeseci 2017. bio iznad 4%, što je više od projekcije na godišnjem nivou. Crna Gora je značajno napredovala u oblasti europskih integracija i u dijelu zaštite prava djeteta, ocijenjeno je u razgovoru ministra vanjskih poslova Srđana Darmanovića sa novoimenovanim šefom kancelarije UNICEF-a u Podgorici Osamom Makavije Kogalijem. Kako je saopšteno iz Ministarstva vanjskih poslova, Darmanović je primio Kogalija i zahvalio mu se na kontinuiranoj podršci kancelarije UNICEF-a vladi u realizaciji brojnih zajedničkih projekata. Majke sa 3 ili više djece kojima je radi korišćenja naknada njihovom voljom prestao radni odnos na neodređeno vrijeme od 6. avgusta 2015. godine imaju pravo na nadoknadu ako do kraja mjeseca podnesu zahtjev nadležnim centrima za socijalni rad. U Crnoj Gori će danas biti pretežno sunčano i veoma toplo, sa najvišom dnevnom temperaturom do 35 stepeni. Kako je saopšteno iz Zavoda za hidrometeorologiju i seizmologiju, vjetar će biti slab do umjeren promjenjivog smjera. Jutarnja temperatura vazduha od 10 do 22, najviša dnevna od 26 do 35 stepeni.